Otkrivenje Jovanovo, 7. glava. Izrailjaca. Potom videh četiri anđela gde stoje na četiri ugla zemlje i drže četiri zemaljska vetra, da ne duva vetar na zemlju, ni na more, ni na nikakvo drvo. I videh drugog anđela koji se podiže od istoka sunca i koji ima pečat Boga živoga, te povika snažnim glasom četirima anđelima kojima bi dano da naude zemlji i moru, govoreći: ne udite zemlji ni moru ni drveću, dok sa služitelje Boga našega ne zapečatimo na čelima njihovim. I čuh broj zapečaćenih, 144.000 zapečaćenih od svih plemena sinova Izraeljevih, od plemena Judina 12.000 zapečaćenih, od plemena Ruvinova 12.000, od plemena Gadova 12.000 i od plemena Asirova 12.000, od plemena Naftalimova 12.000, od plemena Manasijina 12.000, od plemena Simeonova 12.000, od plemena Levijeva 12.000, od plemena Isakarova 12.000, od plemena Zebulonovog 12.000, od plemena Josifova 12.000, od plemena Vinijaminova 12.000 zapečaćenih. Veliki narod. Potom videh i gle, mnogi narod, koga niko nije mogao izbrojati od svake narodnosti i plemena i naroda i jezika, gde stoje pred prestolom, pred jagnjetom, obučeni u bele haljine sa palmama u rukama svojim. I vikahu snažnim glasom govoreći: spasenje pripada Bogu našemu, koji sedi na prestolu i jagnjetu. I svi anđeli stajahu oko prestola i starešinama i četiri živa bića i padoše na svoja lica pred prestolom i pokloniše se Bogu govoreći: amin. Blagoslov i slava i mudrost i zahvalnost i čast i sila, snaga Bogu našemu u sve vekove. Amin. I prozbori jedan od starešina govoreći mi: ko su i odakle dođoše ovi obučeni u bele haljine? A ja sam mu kazao: gospodine moj, ti znaš. I reče mi: ovo su oni što dolaze od velike nevolje, koji opraše svoje haljine i ubeliše ih u jagnjetovoj krvi. Zato pred Božjim prestolom tu mu služe dan i noć u njegovom hramu, a onaj što sedi na prestolu prebivaće nad njima. Oni neće nikad više gladovati, ni žedneti, ni će ih sunce peći, niti kakva žega, jer će jagnje, koje je nasred prestola, biti njihov pastir i vodit će ih na izvore žive vode, a Bog će otrti svaku suzu sa njihovih očiju.